Nastavit ćemo zajedničke vežbe kada istekne moratori, rekao je ambasador Srbije u Rusiji Miroslav Lazanski nakon sastanka sa zamenikom ruskog ministra odbrane Aleksandrom Fominom, aludirajući na septembarsku odluku vlade Srbije da na 6 meseci prekine sve vojne vežbe i sve vojne aktivnosti sa svim partnerima zbog pritiska Evropske unije. General Fomin i ambasador Lazanski su na sastanku u Moskvi razmotrili sva aktuelna pitanja bilateralne vojne saradnje. Sastanak je bio posvećen razmatranju daljih koraka o vojnoj tehničkoj saradnji između Ruske Federacije i Republike Srbije, rekao je ambasador. Od 2021. godine na Komandno-štabnoj akademiji u Beogradu po prvi put će se školovati zajedničke vojne vežbe, obuka i školovanje pilota, ruske donacije Srbiji i kupovina ruskog naoružanja bile su samo neke od tema razgovora. Ambasador se zahvalio na pomoći koju je Rusija pružala Srbiji u suzbijanju pandemije virusa korona, kao i na donaciji 6 MIG-ova 29, 30 tenkova T-72 MS i 30 borbenih oklopnih vozila BRDM-2. Istovremeno Lazanski je podsjetio da je Srbija od Rusije kupila sisteme za protivvazdušnu odbranu Pancir S1, 7 helikoptera i to 4 Mi-35 i 3 Mi-17, a takođe i, kako je naveo, veći broj raketa za MIG-ove 29. Saradnja se nastavlja i dalje, podvukao je ambasador. On je rekao da su na sastanku naglašeni odlični odnosi između ministarstva odbrane dve zemlje. Nastavit ćemo i zajedničke vežbe kada istekne ovaj moratorij, naveo je Lazanski, aludirajući na septembarsku odluku vlade Srbije da na 6 meseci prekine sve vojne vežbe i sve vojne aktivnosti sa svim partnerima zbog pritiska Evropske unije. Ambasador je naveo da se trenutno u Rusiji besplatno školuje 5 srpskih pilota za MIG-ove 29, ali da će taj broj biti povećan. Od iduće godine se predviđa školovanje 12 pilota za helikoptere Mi-35 i još 2 pilota za transportni avion An-26. Tražili smo od ruske strane da nam izađu u susret i da se poveća broj pilota. To je sve besplatno. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je odobrio, a to su velike pare. Školovanje, trenažni letovi na avionima, pa obuka na trenažerima, tako da će nam ruska strana izaći u susret po tim pitanjima, rekao je ambasador. Lazanski je potvrdio i da će Srbija sledeće godine biti domaćin međunarodnih vojnih igara i to, kako je otkrio, u disciplini čuvar reda u kojoj se takmiči vojna policija. Takmičenje se odvija u oko 30 vojnih disciplina, a uključeni su svi rodovi vojske. Na ovom takmičenju vojnici iz različitih zemalja takmiče se u veštini rukovanju tehnikom, stepenu obuke i discipline, proveravaju svoju spremnost.